بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala kaže ja ejuhalladine amanu, dakle ovi koji vjerujete, ovi koji tvrdite da ste povjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala, da ste povjerovali u Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i svojim srcima i svojim jezicima i dokazali to svojim djelima, jer iman ne stoji samo u srcu, mora da se očituje jezikom kada ulazimo u islam, kada postajemo muslimani, izgovaramo šehadet i također to obavezno moramo dokazati svojim djelima. Puka riječ ništa nam mnogo ne koristi, već to trebamo dokazati svojim djelima. Ja ejuhalladine amanu, ovi koji vjerujete, tvrdite da vjerujete, tamam, slušajte šta dolazi, kako kaže Ibn Mas'ud, slušajte šta dolazi nakon ovih riječi. La tuqaddimu bejne jedeji Allahi wa rasulihi. Nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika. Ne odlučujte se ni za što sve dok ne dođe sud od Allaha i njegovog poslanika, sve dok ne dođe dokaz od Allaha i njegovog poslanika. Ne govorite ništa, ne radite ništa u vjeri, ne govorite ništa o vjeri, ne radite ništa u vjeri. Ne smijete imati nikakav svoj stav u vjeri sve dok zato ne budete imali dokaz iz Kur'ana od Allaha subhanahu wa ta'ala i sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Povodom koga je objavljeno ovaj ajet i molim vas da obratite pažnju na povode objave dotičnih ajeta koje ćemo spomenuti. Povodom kojih osoba su objavljeni ti ajeti, gdje su oni, gdje smo mi spram njih, kako su se ponijeli nakon što su čuli objavljene te ajete. Pa povodom Ebu Bekra i Omera objavljen je ovaj prvi ajet, kako bilježi imam Buharija rahimahullahu ta'ala u svome sahihu od Abdullaha ibn Zubeira, dakle vjerodostojan hadis pod brojem 4367, da je došla delegacija pleme Temim Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Njihovom dolasku svjedočili su Ebu Bekr i Omer. Pa je toj delegaciji trebalo odrediti nekoga za emira, nekoga za vođu, ko će se pitati, oko koga će se ljudi okupljati, kao što je potrebno u svakom vremenu. Ne da budemo raspršeni, da svako radi na svoju ruku, već trebamo imati odgovorne kojima ćemo se vraćati, s kojima ćemo se savjetovati. Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala ne čeka da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odredi tog čovjeka emira, vođu, već on kaže Allahov poslanik će odredi Al-Aqra ibn Habisa. Omer radijallahu ta'ala savjetuje drugoga, Qaqa ibn Ma'bad ili Ujejne ibn Hisn, drugog savjetuje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam šuti. Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala kada je čuo da mu se Omer suprotstavlja, spominje nekog drugog čovjeka, kaže ti to savjetuješ, preporučuješ nekog drugog čovjeka samo da se suprotstaviš meni, pa Omer kaže ne, nisam to nijetio, nisam namjeravao i započne svađa među njima. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam šuti i sve to promatra. Ali Allah dželle dželaluhu objavljuje ajete povodom Ebu Bekra i Omera. Ne odlučujte se, ne idite ispred Allaha, ne govorite, pogledajte, nisu neke krupne stvari. Je li tako? Odrediti ovog ili onog čovjeka. Ebu Bekr i Omer istrčavaju, idu ispred Allaha i njegovog poslanika. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje, a znamo li ko je bio Ebu Bekr? Znamo li ko je bio Omer? Bilježi imam Ahmed u svome musnedu, vjerodostojan hadis, kako kaže Ahmed Šakir rahimahullahu ta'ala,
Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže u tom hadisu, kada bi se na jedan tas vage stavio iman, vjera, vjerovanje Ebu Bekra radijallahu ta'ala, a na drugi tas vage iman cijelog ummeta naroda Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, prevagnuo bi tas Ebu Bekra. Zatim po strani ostavimo Ebu Bekra, na desni tas vage stavimo iman Omera radijallahu ta'ala, a na drugi tas vage stavimo iman cijelog naroda Muhammeda alaihi salatu sallam nakon Omera, prevagnuo bi tas sa imanom Omera. Međutim, i ta brda imana, Ebu Bekr i Omer nemaju pravo da po svom nahođenju postupaju. Nemaju pravo da govore, da rade, da imaju svoj stav, sve dok ne dođe dokaz od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika. Pa gdje smo mi? Imamo li se mi čime pohvaliti? Možemo li, vraćajući se i slušajući ove primjere naših velikana, da pronađemo makar jedno djelo na kojeg se možemo oslonuti sutra, da smo ga sigurno uradili radi Allaha subhanahu wa ta'ala i da će nam sigurno koristiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Teško. I pored toga istrčavamo, govorimo o vjeri, radimo o vjeri zašto nemamo dokaza iz Kur'ana ili sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. A vama je dobro poznato da nikome Allah dželle dželalu nije dozvolio da govori o njegovoj vjeri bez znanja. A znanje jeste ono znanje koje je iz Kur'ana i sunneta, kako kaže Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj vrijednoj nuniji, kad kaže el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu qala sahabatu hum ulil irfani mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna qawli fulani. Znanje je ono što kaže Allah i ono što kaže Allahov poslanik, kako to prenose ashabi, a nije znanje, već je suludost, već je glup postupak, glupost da čovjek ostavi riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a prihvati se nekih drugih riječi. I Allah subhanahu wa ta'ala nije dao nikome pravo, nikome nije dozvolio da govori o njegovoj vjeri mimo, dakle, onoga što se nalazi u njegovoj knjizi Kur'anu Kerimu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Čak njemu, i svako od nas treba da se vaga na ovim kuranskim ajetima, čak njemu, svome poslaniku, nije dozvolio da govori po neznanju. Sura Haqa, وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَوِيلِ لَأَخَذْنَاهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَاهُ مِنْهُ الْوَتِينِ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Da je on, vjerovjesnik Muhammed alejhi salatu vesselam, govorio o nama po neznanju, da je nekakve glasine iznosio, mi bismo ga ščepali i žilu kucavicu mu prekinuli i nikoga od vas ne bi mogao spasti te kazne. La takfu, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Ne govori, ne povodi se za onim za što nemaš znanja. Kul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Reci o Muhammede, reci vjerovjesniče, moj gospodar zabranjuje da mu se čini razvrti tajni javni, zabranjuje nepravdu, nasilje, zabranjuje da se neko njemu smatra ravnim, da se pored Allaha subhanahu wa ta'ala neko drugi obožava i zabranjuje da se o njemu govorite po neznanju. Kaže Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala u svome vrijednom djelu I'lamul Muwaqqi'in u prvom tomu na 39. stranici da je Allah subhanahu wa ta'ala spomenute grijehe poredao od najlakšeg, spomenute grijehe u ovom 33. ajetu sure Araf poredao od najlakšeg do najtežeg. Pa je najlakši od spomenutih grijeha razvrat, zatim nasilje je teži od njega, zatim širk je teži od njega, zatim najveći grijeh, najteži grijeh jeste govor o Allahu po neznanju. Zato ne smijemo istrčavati, ne smijemo žuriti, ne smijemo imati svoj stav, ne smijemo ništa govoriti niti raditi sve dok zato ne budemo imali dokaz iz Kur'ana i sunneta. To se dakle preporučuje svakom vjerniku i vjerniku. Ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. O vjernici, nemojte dizati svoje glasove iznad vjerovjesnikovog sallallahu alejhi ve sellem glasa. Za vrijeme Allahovog poslanika dok je bio živ alejhi salatu vesselam, ashabi kada bi razgovarali s njim morali su da stišaju svoje glasove. Bilo im je zabranjeno da dižu svoje glasove iznad glasa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dobro, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije više živ, nije među nama, ali je ostao sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ostale su njegove riječi, pa se od svakog nas traži, naređuje
i to utiče na naš iman. Ako ostavimo ovu naredbu, naš iman će se zasigurno smanjiti, opasti. Pa se od nas traži kada čujemo hadis Allahovog poslanika alejhi sallam da se ne izdižemo iznad njega. Da ne kažemo, pusti, nije više takvo vrijeme. Ono što kaže Allahov poslanik alejhi sallam, ono što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, tome se trebamo odazvati. Ne smijemo ići ispred njih. Ako smo već okliznuli se, pa zastupali nekakav svoj stav, govorili o vjeri, radili o vjeri, nismo imali za to dokaz. Kad nam dođe dokaz, upoznamo se s dokazom, obavezno trebamo se povratiti, prihvatiti. Ne smijemo uzdizati svoj stav. Ako smo već formirali stav, pa nam dođe hadis Allahovog poslanika alejhi sallam, ne smijemo izdizati svoj stav. Ne smijemo biti nikome pristrasni do Allahu i njegovom poslaniku. Allah dželle dželaluhu, njegov poslanik, slijede se u potpunosti. I sve jedan veliki islamski učenjak, a mi smo daleko od njih. Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala, Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Šafija rahimahullahu ta'ala, Ahmed rahimahullahu ta'ala i mnogi drugi odbijali su od sebe pristrasnost. Nisu dozvoljavali da se iko za njih veže. Pa kažu u stihovima: "Qala Abu Hanife al-imam la yanbaghi liman lahu al-islam akhdhan bi aqwali hatta yurada ala al-hadith wal kitab al-murtada." Kaže Imam Abu Hanife, ne priliči ni jednom muslimanu, ne priliči ni jednom muslimanu da se prihvati moga govora, mojih riječi koje je izgovorio Abu Hanife rahimahullahu ta'ala, sve dok, kaže Abu Hanife, sve dok se moje riječi ne uporede sa kitabom, sa Kur'anom i sa hadisom s kojima je Allah dželle dželaluhu jedino zadovoljan. Wa Malikun imamu daril hijrati qala wa qad ashara nahwa al-hujrati kullu kalamin minhu dhul qabuli wa minhu mardudun siwa ar-rasuli. Imam Malik koji je bio imam u Medini, koja se još naziva kuća hidžre, mjesto gdje se učinila hidžra, pokazujući u pravcu kabura Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kaže: od svakog čovjeka se uzima i ostavlja, odbacuje, osim od stanovnika ovog kabura. Od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam se u potpunosti sve uzima što se tiče vjere. O Šafi'iju kale: ir ra'aytumu qawli mukhalifan lima rawaytumu min al-hadithi fadribu al-jidara bi qawli al-mukhalif al-akhbar. A Imam Šafija je govorio u hadisima, učenjacima hadisa koji su pisali hadis, riječi Allahovog poslanika alejhi sallam, njegova djela i njegova odobravanja, govorio im je Šafija: ako pronađete, uvidite da su moje riječi suprotne onome što vi bilježite od riječi i djela Allahovog poslanika alejhi sallam, šta? Moje riječi se prihvate, budite pristrasni meni. Ne, moje riječi od zid, izbacite kroz prozor, a prihvatite se onoga što bilježite. Wa Ahmedu qala lahum la taktubu ma qultu bal aslu dhalika tlubu. Ahmed je govorio svojim učenicima: ne pišite od mene ono što ja govorim, već se vratite i uzmite odakle sam i ja uzeo. Stoga vjernike i vjernica, kada im dođe kuranski ajet, dođe im hadis koji govori, dakle, o određenom propisu, trebaju se prihvatiti toga, a ostaviti, ukoliko je njihov stav, ukoliko su njihova djela, ukoliko su njihove riječi bile suprotne tom kuranskom ajetu ili hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ostaviti ma od koga su čuli.